قدوتنا محمد حبيبنا محمد علمنا وأرشاد صلوا على محمد قدوتنا محمد. الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد عليه الصلاة والسلام الذي قال من صلى علي مرة صلى الله عليه بها عشرة أما بعد. Svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu dželle dželaluhu, stvoritelju nebesa i zemlje. I neka je selam i spas na Muhammeda alejhi salatu vesselam, Allahovog poslanika koji veli: Kada čujete da se spomene ime Muhammeda alejhi salatu vesselam, donesite selam na njega. Zato što će uzvišeni Allah dželle dželaluhu svakog onog koji uputi selam na Muhammeda alejhi salatu vesselam, uzvišeni Allah dželle dželaluhu nagraditi ga desetostruko. Zato, draga braćo, kada se pomene Muhammed alejhi salatu vesselam, nemojmo biti škrti i uputimo selam na Muhammed alejhi salatu vesselam. Amma ba'd. Draga braćo, danas ćemo govoriti o jednoj temi koja je vrlo aktuelna u ovom zamanu, u ovom fitne zamanu, kako bi rekli, zato što je tema o kojoj ćemo govoriti vrlo nejasna za mnoge ljude koji su možda prevareni, koji su možda na neki način zbog džehla ili neznanja pogrešno upućeni o ovome što ćemo danas govoriti, draga braćo. Zato pažljivo moramo poslušati sve što ću ovo navesti i govoriti i da nam to ostane u srcima i da radimo po tome, inša Allah. Današnja tema, draga braćo, neće biti niti iz fikha, niti iz tefsira, niti iz hadisa, već će biti jedna tema koja je toliko opasna u ovom zemanu da mi sami nismo možda ni svjesni, a naročito ummet Muhammeda alejhi salatu vesselam, i zato nam zbog ovoga neznanja ili zbog džehlja u ovoj temi snalaze nas razne patnje i muke. Kao temu, draga braćo, ili naslov ili naziv teme, postavio sam jedan naslov koji će biti malo možda nejasan za nekog, ali će se razjasniti tokom teme, inša Allah. Tema se zove, draga braćo, planovi Šija Irana u borbi protiv muslimana. Kada kažemo planovi Šija Irana u borbi protiv muslimana, rekao da će prvo kao tema biti vrlo nejasna kako je to. Kako može Šije Irani koji sebe nazivaju Islamskom republikom da budu ili da se bore protiv muslimana. Uz Allahovu pomoć sada ćemo to pokušati nekako da razjasnimo, da nam bude jasno sve ono što nam nije bilo do sada jasno. Još u srednjoj školi dok smo bili, učili smo iz skripte Akaid koja se zove o Šijama, da je to jedna vrsta sekti, jedna grupacija, jedna grupa koja pripada u islamu, koja se razlikuje u nečemu u vjeri islam. Međutim, napominjanjem ove teme, kako rekao, borba Šija Irana u borbi protiv muslimana, izlazimo iz tog konteksta da je šiizam sekta. Šta je to šiizam? Šta je to vjera šiizam? Vjera šiizam, draga braćo, je jedna vjera koja se skriva u okrivlju ili pod krovom muslimana ili pod krovom islama.
Zato, draga braćo, nemoj nam biti, nemoj, ne smije nam biti čudno sve ono što čujemo da se uradilo u ime Islama, a da to nema veze sa Islamom. Sada ćemo navesti nekih od uvoda u ovu temu i zašto sam baš odabrao ovu temu, draga braćo. Uzimajući u obzir probleme koji se danas dešavaju na arapskom poluostrvu, u arapskim zemljama, počevši od Egipta, Tunisa, Sirije i svih ostalih Sudana i svih ostalih Iraka država, šta to ima veze ili u kakvoj je vezi sa ovom temom o kojoj danas govorimo? Draga braćo, prvo, šiizam je jedna od, kako su je nazivali, sekti, ubačena u redove, u krugove Islama, a kada pogledamo njena osnovna načela, šiizam je, draga braćo, daleko od Islama. Šiizam, počevši, kao što znate, draga braćo, u Islamu mi imamo osnovnih šartova. Od tih šartova koje svi, čak i djeca u Mejtefu, uče, jesu da klanja, prvo je šehadet, la ilahe illallah, Muhammad Rasulullah. Onda je hađ, onda je zekat, ili u drugom redosledu, ili onda je Ramazan, i onda zekat, hađ, Ramazan, šehadet i namaz. Da li se ovi šartovi podudaraju sa šartovima šiizma, ukratko ću navesti. Kada dođemo, draga braćo, oko šehadeta, što je uslov da svako bude musliman, ovo su stvari koje nisu poznate običnoj masi, draga braćo, običnom narodu, običnom džematu. Zbog toga smo dužni da dobro poslušamo ovo, da nas ne zavedu i ne prevare. Šehadet koji je od Allaha dželle dželaluhu, kojeg nas je poučio Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kod nas jeste La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. A koji je šehadet kod šija ili pripadnika šiizma ili vjere šiizam koja je u Iranu? Njihov šehadet je La ilaha illallah Muhammed Rasulullah Aliyun Waliyullah. Znači, ne podudara se sa našim šehadetom. Naš je šehadet, nema drugog Boga sem Allaha i da je Muhammed, a.s. Allahov rob i poslanik. A oni dodaju u tom šehadetu da je i Alija Allahov veli, a da Allahov odabranik. Kada uzmemo drugi primjera radi namaz, kod nas je 5 vakta namaza, draga braću. Kao što je poslanik sallallahu alaihi wasallam na mirađu od Allaha dželle dželaluhu dobio naredbu za 5 vakta namaza, spomenuto to u nekoliko sahih hadisima, kod šija ne postoje 5 vakta. Oni upravo u svemu su suprotno nama, draga braćo. Oni imaju 3 vakta. Oni podne i ikindiju sastavljaju, akšam i jaciju sastavljaju, a to je kod nas u Islamu dozvoljeno samo u putniku. A kod njih i putnik i neputnik, to je za njega isto. Oni imaju samo 3 vakta, sabah, podne, ikindiju i akšam i jaciju. Spajaju zajedno tako da to stvaraju 1, odnosno 3 namaza, nisu već 5. Način klanjanja, nemamo puno ovdje, ne radi se o ovoj temi, način klanjanja njihovog namaza i našeg namaza je razlika kao nebo i zemlja. Sve ono što nas je poučio Muhammed alejhi salatu vesselam, to kod njih nije. Pređemo na treću, ili na treći šart, kada je u pitanju Ramazan. Kod nas je Ramazan mjesec, to je farz Ramazan, 30 dana ili kako dođe 29. Kod njih Ramazan, glavni Ramazan je 10 dana u Muharremu. Prvih 10 dana. To je za njih farz. A Ramazan, sakrivaju se
iza vrata kao poste, međutim, to kod njih nije farz. Kada pogledamo hadž, naš hadž je poznat, Mekka i Medina, a prije dok nisu Židovi okupirali Kuds, naše hadžije su čak i drugi odlazili u posjetu i Mesdžidul Aksi. Poznata su pravila hadža, međutim, kod njih hadž koji mi obavljamo, oni ga to obavljaju rija, što kažu Arapi, a to je samo da bi ljudi vidjeli da oni dolaze, eto da su oni muslimani. Međutim, njihov hadž je u Iraku, draga braćo, i u Iranu. Mjesta koja su sada okupirali, a sada ćemo navesti ko i kako. Kada je u pitanju zadnji šart, zekat, ja mislim da sam ih sve nabrojao, kada je u pitanju zekat, kod nas postoji nešto što se zove 2,5% od nisaba. Kada musliman dođe do nisaba, ima, posjeduje bogatstvo, on treba 2,5%, ko što je Muhammed s.a.v. nas je naučio, da izdvoji od svog bogatstva i da to ide za muslimane kojima je potrebno. Međutim, kod šija to nema. Kod šija je 1/5. 1/5 u islamu znači u borbi. Ne radi se sada o toj temi, zato govorit ću ukratko. Kada se plijen, kada se zarobi i kada se dobije plijen u ratni plijen, onda se 1/5 odvaja Muhammedu alejhi salatu vesselam, odnosno glavnoj kasi islama, a drugi ostatak se dijeli kome? Dijeli se muslimanima, borcima. Međutim, kod njih ta petina je dužna, odnosno oni su dužni da tu petinu davaju svojim sejidima. Oni ih nazivaju sejidi, a da mi bolje shvatimo ko su sejidi, kao što kod nas su hođe, imami i šejhovi. I oni raspolažu tom petinom onako kako oni hoće. Kome hoće daju, kome hoće ne daju. Ne onako kako što je Muhammed a.s. odredio. Sada ćemo vidjeti zašto sam napomenuo, to su bile razlike između nas i njih kao uvod u temu, da bi znali o čemu se radi. Da bi znali da li govorimo o ljudima koji su muslimani ili da li govorimo o ljudima koji se kriju pod krovom islama, a u stvari u sebi ne postoji ništa što je islam. Prvo, kao ukratko i kao uvod u ovu temu, jeste mnogo je ljudi obmanuto, draga braćo, time zašto hođa govoriš o Iranu da se bori protiv muslimana, a u stvari ona se zove Islamska republika Iran. Prvo ću vam to reći kao uvod. Prije nego da se vrati Homeini, njihov svjetac, njihov kojeg smatraju više od poslanika, Allah da nas sačuva takvog vjerovanja, po povratku sa školovanja iz Francuske, gdje su mu davali određene instrukcije, 70. godina podiže revoluciju. Da li se Iran prije toga zvala Islamska republika? Ne, draga braćo. Iran se prije toga zvao Iran. Bez Islamska republika Iran. Iz kog razloga, recimo političkog, se sada zove Iran Islamska republika? Iz tog razloga je namjerno ubačeno to ime Islamska republika Iran, zato da što god oni urade loše, a svi znamo šta rade, i svi znamo kako se oni sabljama seku na one dane žalosti za Huseinom radijallahu anhu, a on je od njih čist. Kada narod ili svijet pogleda ili vidi ih, zato što danas na televiziji sve možemo vidjeti, kada pogledaju njihove gluposti i njihove hajvanluke, i kada pogledaju i pitaju i pročitaju na televiziji gdje se to dešava, vidjet ćete da se to dešava u Islamskoj republici Iran. I zato oni misle da je to islam. A to je, draga braćo, daleko od islama. Islam ne dozvoljava da onog ko ti ne čini ništa, iako je dušmanin, iako je kafir, ako te ne napada, nisi dužan, ne smiješ ga napasti. A kako
Da sam sebe napadaš i sam sebe puštaš krv, kolješ se i šta sve to rade, vidjeli ste sigurno. To je glavni sebeb zašto su oni nazvali sebe Islamskom republikom Iran, draga braćo. Sada ćemo vidjeti šta oni planiraju, Iran kao republika, zašto hoće voditi rat protiv muslimana. Zašto protiv muslimana? Jer ne smatraju ulema, islamska ulema, koja je većina, kada govorimo o postocima, ulema cijeloga svijeta je saglasna, govorimo čistoj i pravoj ulemi, da vođe šiizma nisu muslimani, oni su kafiri, draga braćo. Pa znam šta govorim, oni su kafiri, draga braćo. A njihov narod, ulema je složna da su oni džahili i neznalice i da se trebaju pokajati i krenuti u vjeru islam. Kada se radi o tome šta oni pripremaju protiv muslimana, vidjet ćemo kroz nekoliko primjera sada da oni to rade sve, draga braćo, u dogovoru sa nevjerničkim silama i sa munaficima, kako bi ta dva naša svijeta mjesta, Meku i Medinu, okupirali. I čak imaju i takve njihove izjave od njihovih sejida hođa, da će oni grob Muhammeda alejhi salatu ve selam da uzmu i da prebace u Kum ili u Teheran. To su njihove izjave, a ovo možete i čuti i pročitati na web stranicama njihovim. Počnimo ukratko šta je Iran. Iran je, draga braćo, oslobođen je 13. godine u vrijeme Ebu Bekra, iza Muhammeda, posle preseljenja Muhammeda alejhi salatu vesselam, Ebu Bekr postaje halifa. U 13. godini hidžretskoj počinje oslobađanje Irana. Kako kažem oslobađanje Irana? Draga braćo, ima takvih pogreški sa ciljem, odnosno nisu pogreške, sa ciljem od nekih ljudi koji govore muslimani su bili oni, to su nas i učili u osnovnim školama, koji su širili islam sabljom. Draga braćo, da su muslimani širili islam sabljom na Balkanu ili u Evropi, dokle se prostiralo islamsko, odnosno hilafet, odnosno osmansko carstvo, ne bi ostao ni jedan nevjernik. To je sablja. Ako se širio islam sabljom, ne bi ostao 500 godina ni jednog nevjernika. To je jedan kratki dokaz o kojemu ne trebamo više govoriti, da islam nikad nije širen sabljom, već je islam oslobađao ljude koji su bili robovi ljudima da budu vjerni i robovuju uzvišenom Allahu dželle dželaluhu koji nas je stvorio. Nakon početka oslobađanja Irana, 13. godine hidžretske, nastavlja oslobađanje, posle preseljenja Ebu Bekra radijallahu an, nastavlja oslobađanje Omer radijallahu an, u 21. godini hidžretskoj oslobađa se Iran u bitci na Nehewandu, koja se zvala bitka svih bitaka. A kada pogledamo njihove izjave i koga najviše mrze, vidjet ćete kroz historiju i kroz knjige da Iranci, šije, govorim, navešćemo sada da li je tamo bilo muslimana, sunnija ili nije, govorimo šijama, oni su najveći neprijatelji i dušmani kada im se spomene Omar. Zato to u zadnjem vremenu smo vidjeli u Iraku da su zaustavljali, nakon okupiranja Iraka, da su zaustavljali ljude ulicom i pogledaju mu ličnu kartu, ako se zove Omer, odmah su mu glavu skidali, bilo da je dijete, bilo da je stari, odrasli i tako dalje. Allah da nas sačuva od onoga što nam pripremaju. Nakon oslobađanja 21. hidžretske godine u Fethul Futuhu, Iran, onda, draga braćo, Iran postaje islamska sunnijska država.
islamska sunijska država koja traje do 906. hidžretske godine. Znači, oko 1000 godina Iran je bila islamska sunijska država koja je vladala šerijatom, koja je vladala islamom onakvim kakav je došao od uzvišenog Allaha dželle dželaluhu preko Muhammeda alejhi salatu vesselam. Ono što su krili u srcu munafici uz pomoć dušmana sa strane, 906. godine pojavljuje se čovjek po imenu Ismad Safavi. Ismad Safavi, koji je uz pomoć munafika unutar države islamske, sunnijske Iran i uz pomoć munafika i dušmana sa strane, sa velikim mučenjem i ubijanjem sunnita, sunnija, muslimana, promijenio je vjeru islam u vjeru šiizam, a to je, ponovo ponavljam, 906. godine hidžretske, draga braćo. Zato ih danas, ako čujete termin Safavi ili borba Safavija protiv muslimana ili protiv sunnija, znajte da je to od te 906. godine pa do dan danas njihova borba protiv muslimana. Da li od tog dana pa nadalje i do dana danas oni sjede skršćenih ruku? Vidjet ćemo, draga braćo. To je bilo vrijeme kada su počeli da vraćaju svoj šiizam. Ali sada se vratimo mi u našem današnjem vremenu i vratimo se u opasnost koja danas prijeti ummetu Muhammeda alejhi salatu vesselam. Pogledajte. Navešćemo nekoliko država, a kao što znate, draga braćo, Mekka i Medina se nalaze, poznato je svima normalno, u Saudijskoj Arabiji. To je poluostrvo, arapsko poluostrvo. Arapsko poluostrvo, draga braćo, je okruženo sa desne strane je Kuvajt, Bahrein, Emirati, Katar, Oman i Jemen. U tom krugu. Onda dolazi Irak i Iran je u granici sa Irakom. Onda nam dolazi Jordan i Sirija. Krećemo već na lijevu stranu. Onda nam dolazi iza Sirije, odnosno ispod Sirije, dolazi Liban, Egipat i sada nama nebitne države. Zašto sam sve napomenuo ove države? Sada ću reći koji je taj plan koji oni pripremaju i zašto baš ove države. To je taj polukrug, draga braćo, koji oni planiraju na svoj način da sa svih strana opkole ili okruže Meku i Medinu i kada dođe povoljna situacija ili moment da napadnu Meku i Medinu. To su sami oni izjavili, draga braćo, to nisu moje riječi, to možete na internetu, na svakoj njihovoj stranici vidjeti kako oni pripremaju borbu protiv islama i ummeta Muhammada alejsatu vesselam. A mi smo toliko, za nesreću, draga braćo, nesvjesni, toliko ne razmišljamo duže, što se kaže, ili u jednom periodu koji dolazi, već gledamo samo ispred sebe, tako da su nam puno stvari nejasne, a oni nam dolaze na vrata. Pa čak je došlo do tog deređeta, do tog stepena da i ovdje, u našim gradovima, na Kosovu, Bosni, Makedoniji, a napomenut ćemo gdje oni dalje rade u svijetu, toliko su počeli da se razmnožavaju, toliko su počeli da rade u širenju svoje vjere pod izgovorima da je to islam, da je to islam, da je to islam. Tako, draga braćo, da nismo svjesni koja nam opasnost prijeti. Ovdje u našem gradu imaju nekoliko svojih organizacija. Jedna je organizacija Kur'ana u Prizrenu, druga je organizacija Bejtul Ehlul Bejt, isto u Prizrenu. Vođa ovih organizacija je, draga braćo, Iranac. Čovjek koji se vozi Mercedesom. A zašto se vozi Mercedesom? Sada ću na kraju ću inšala napomenuti i vidjet ćete sami koliko procenata država Iran od budžeta države
troši za širenje šiizma i naoružanja, a koliko troši za unutar fukare koje imaju u Iranu. Da se vratimo sada na države koje sam napomenuo. Pogledajte, draga braćo, Liban su Iran osniva stranku u državi Liban ili Libnan arapski, na arapskom, osniva jednu stranku koja se zove Hizbullah. Hizbullah riječ je odlična, Allahova vojska. Međutim, to nije Hizbullah, draga braćo. To je Hizbu šeitan. To je stranka šeitana. Zašto tako trebamo joj promijeniti ime? Iz tog razloga, zato što ta Hizbu šeitan, uz pomoć koju vodi Hasan Nasrallah, kojeg su smatrali ljudi da je velikanom borac protiv Židova, a najbolji prijatelj je sa Židovima i Jevrejima, samo bla bla priča da je on protiv njih, on je poveo 2006. godine, kao što je poznato, poveden je rat, građanski rat, kada su ojačali, kada je taj Hizbu šeitan ojačao od strane Irana, zato što ga je naoružao i dao mu velike pare i mogućnosti, počeo je unutar Libana građanski rat koji svi znate, poznata je i dan danas riječ. Kada vidimo neke ruševine, ljudi kažu kao Bejrut, kao Bejrut, kao Bejrut, a to je glavni grad Libana. Šta su onda uradili od Bejrut, od glavni grad Irana, glavni grad Libana, oprostite, šta su uradili, a ko su to bili oni koji su razrušili Bejrut? To su bili ta Hizbu šeitan koji sebe nazivaju Hizbullah. Allah da nas sačuva. Pređimo malo dalje, draga braćo. Zato volim da i želja mi je da upamtite svaku ovu riječ i svaki ovaj krug država koje pominjem, da bismo sačuvali Meku i Medinu. Jedan od naših alima veli, Muhammed Hasan, Allah da ga sačuva, veli: Allah dželle dželaluhu te neće pitati zašto nisi oslobodio Kuds, ali će te Allah dželle dželaluhu, Kuds, Mezđidul Aksla, mislim, koju su i Židovi okupirali, ali će te sigurno Allah dželle dželaluhu pitati šta si uradio za oslobađanje Kudsa, šta si doprinio. I nas će sigurno uzvišeni Allah dželle dželaluhu pitati šta ste doprinijeli da dokažete i da ubijedite ljude da su ovo dušmani koji pokušavaju da okupiraju Meku i Medinu i da to uzmu i zavladaju, da to bude njihovo, a ne islamsko. Prelazimo na drugu državu koja se zove Jemen. U Jemenu, draga braćo, postoji jedna grupa šija koji se zovu šije Zejdije, u kojima kažu da su najbliži sunijama. Zejdije imaju svog vođu koji se zove Bedruddin Huthi. Ako ste čuli o ratovima Huthijina, sada u zadnji rat je bio između jemenske vojske prije revolucije u Jemenu, prije 2 godine, taj Bedruddin Huthi je bio 7 godina na specijalizaciji kako da šer čini sunijama u Iranu, u Teheranu, onda se vratio u Jemenu i onda je poveo 6 ratova protiv sunnija. 6 je ratova poveo protiv sunnija ili muslimana u Jemenu, kako bi oslabio sasvim suprotnu drugu stranu od Libana. To su bile njihove 2 ključne početne strane ili početne tačke kako će okupirati i opkoliti Meku i Medinu. Nastavimo dalje. Dolazi nam država Irak, koja je svima poznata, i uz pomoć din dušmanina i munafika Irana pada Irak, draga braćo, uz obrazloženje da je tu, vama svima poznato, bio Saddam Hussein koji je krio neko oružje, a taj Saddam Hussein, draga braćo, umire šehadetom. Njega šije, draga braćo, šije su bili oni što su ga obesili. Na dan Bajrama on je bio onaj koji je javno rekao La ilahe illallah Muhammad Rasulullah.
A svi znamo da ona inša Allah koji ode sa šehadetom, da će mu uzvišeni Allah dželle dželaluhu inša Allah oprostiti, mada znamo da je on bio šta je radio prije toga, ali Allah dželle dželaluhu mu je otvorio usta da progovori taj šehadet, zato što su ga ti šije obesili na dan Bajram. Zato, draga braćo, kada pogledamo kroz historiju ratova ili rat koji se vodio između Iraka i Irana 10 godina, ulema, analizirajući taj rat, veli da taj Saddam Hussein i taj Irak nije bio, odavno bi Iran Meku srušio. Ali da nas Allah sačuva, Allah je odredio čak i Taguta ili čak i onog koji je bio možda ubijao i svoje ljude, ali je bio ona prepreka ili barikada da ovi Safavije ne dođu do Mekke. Danas je poznato koliko je Iran država koja je bila izvor uleme, izvor sunnita, izvor muslimana koji su na hiljade i hiljade knjiga napisali, postala je Safavijska. Njihova država koju predvodi Maliki, Sadr i Sistani uz pomoć nama svima poznatim okupatorom. Kada se prebacimo na Kuvajt koji je u granici sa Irakom i Saudijom, u Kuvajtu se dešavaju isto neke, nisu toliko kapaciteta, ali dosta poznate stvari, da oni pokušavaju na jedan način da preuzmu vlast u parlamentu, na drugu stranu pokušavaju da preuzmu vodeća mjesta tako da bi pomogli onom planu koji planira Iran. Pređimo dalje, draga braćo, na Bahrein. Država koja je 1912. godine imala 30% samo šija. Ona je najbliža u granici sa Iranom. A 2009. godine ima 56% šija. Draga braćo, ovo nam je jasan dokaz koji su njihovi plani i promjena koncentracije sunnita sa šijama. Koliko su oni uspjeli da povećaju procente prisutnosti šija. Dalje, draga braćo, uz pomoć njihovog jednog političara ili vođe, Međid Alevi, i još 73 ličnosti koje su poznate, poznata su njihova imena na internetu, oni su ti ljudi ključni koji pokušavaju sunnitsku familiju, kraljevinu u Bahreinu da pretvore u šiitsku, tako da bi imali jedno dobro strateško mjesto u borbi protiv muslimana sunnija i u borbi protiv Mekke i Medine. Odgovorno govorim, u borbi protiv Mekke i Medine. Prelazimo sada na Saudijsku Arabiju, draga braćo, a to je taj ključ i cilj koji oni pripremaju. A to je 30. aprila 2003. godine Safavijska država Iran je poslala preteće pismo današnjem kralju, a tada zamjeniku kralja Abdullahu ibn Saudu, u kojem su toliko preplašili nespremne muslimane. Moramo slobodno reći da su muslimani danas nespremni za takve prijetnje. Toliko su poslali preteće pismo koje je objavljeno na neke načine. Nije potrebno o tome sada govoriti koje su to bile prijetnje. Tako da su za kratko vrijeme, možda je svima poznato, jednog od šejhova ili od Hatiba Mesdžidu Nebevi zabranili mu 4 godine da vazi u džamiji Muhammeda alejhi salatu ve selam. Zatim počeli su da zauzimaju istočne dijelove Saudijske Arabije. To su dijelovi koji su najbogatiji naftom. Na koji način oni to rade, draga braćo? Zato što oni kupuju sva najpogodnija mjesta, a ne pitaju za cijene. Kupuju kuće, kupuju fabrike, sve što god njima zatreba, a ne obraćaju pažnju, odnosno ne interesuju ih cijena, isto što ono rade i Židovi po
raznim mjestima svijeta gdje hoće svoju vlast da uvedu. Onda drugo poznato je šta radi u Saudiji i u drugim islamskim centrima, zauzimaju glavne gradove, na koji način isto tako kupujući mjesta koja su strateška za njihove ciljeve, tako da ovo što sada napominjem, draga braćo, zauzimanje svih glavnih centara islamskog umeta, to jest njihove gradove, zauzimajući istočni deo Saudijske Arabije, najveća koncentracija, najveći broj šija imamo i u Medini, draga braćo, tako da su kupovali toliko kuća da ne znamo ni sami, a preko nama poznatim načinima, a to su načini da kao preko Saudijanca oni su kupovali kuće za sebe. Ta koncentracija njihova u istočnom dijelu Saudije, u Medini, podudara se, draga braćo, za nesreću sa planom koji se nalazi u Pentagonu o promjeni granica Srednjeg istoka. Za nesreću, opet kažem, a mi nismo svjesni da je to jedna vrlo, vrlo dobra saradnja između dva dušmana dini islama. Zato, draga braćo, moramo toliko biti svjesni o tome šta pripremaju i da ne dozvolimo da na bilo koji način djeluju, da li u tvom gradu, da li u školstvu, da li na mjestu gdje živiš, da li na način dijeljenjem novca, da li na način dijeljenjem literature, da li na način otvaranjem svojih zajednica, svojih humanitarnih organizacija, na svaki način oni su spremni, draga braćo. Kako će običan narod znati da li se radi o stvarnim muslimanima ili o njima, dužan je da pita najbližeg hođu ili najučenijeg kojeg ima u kraju o njima, a naročito za najlakše spoznanje o kome se radi, ako je u njihovim dersovima, u njihovim tim organizacijama, samo se govori o Aliju radijallahu anhu, o Hasanu, Huseinu, Fatimi, Zehri, znajte, draga braćo, da su to oni pod izgovorom da su muslimani. Ostalo nam je samo još malo, još nekoliko napomena, šta su oni uradili od 2000. Od 1400. godine hidžretske, znači to mu dođe negdje prije 30 godina, počeli su svoje aktivnosti u Saudijskoj Arabiji, tako da su 1400. godine hidžretske imali demonstraciju u Šarkiji, tamo u jednom dijelu Saudije Šarkiji. 1407. godine napravili su pokolj nad hadžijama. Ubrzano napominjem, samo navodim ove podatke, a opširnije se nalazi na internetu, samo napišite o tome i vidjet ćete šta su sve to radili. 1409. godine podmetnuli su eksploziv pored Kabe. To su ti Iranci, draga braćo. 1410. godine hidžretske, govorim, napali su na tunel koji je u Mekki i učinili su veliki pokolj nad hadžijama. 1429. godine hidžretske napali su, to je bilo skoro, možda ste i vi pratili na televiziji, napali su bakiju, to jest grobove sahaba pored mezđida Muhammed alejhi salatu vesselam, gdje otvoreno govorimo o tome da vlast kao vlast, vlada kao vlada ili policija kao policija u Saudijskoj Arabiji tog momenta nije bila spremna. Tako da su muslimani koji su bili u mezđidu Nebeviju, oni poveli rat protiv njih i Allah dželle dželaluhu elhamdulillah uspeo da pomogao im je da su savladali te dini dušmane koji su se izigravali nad grobovima, nad mezarima sahaba u Bakiji. To su bili nekoliko od njihovih skorih priprema i napada i provokacija na ummet Muhammeda alejhi salatu vesselam. Ono što sam malo prije htio da napomenem i rekao sam, ostavit ću na kraj, moramo znati, draga braćo, gdje je pomenuta cifra, da 30% od državnog budžeta
Iran koristi unutar države za infrastrukturu i za ljude, za hranu i za piće i za razvoj Irana unutar. A 70% državnog budžeta Iran, draga braćo, koristi za šiizam, širenje šiizma i za naoružanje, draga braćo. I nemojte misliti da ovo što pripremaju i ove pregovore što rade sa din dušmanima s druge strane, kada je u pitanju nuklearno naoružanje. Nuklearno naoružanje, draga braćo, kao što su im rekli neki od ulema koji su im postavili pitanje, o kome, za koga pripremate to oružje? Oni kažu da pripremaju za Izrael. Izrael je daleko od njih, draga braćo. Između Izraela i židova, Izraela i Irana, postoji Irak, postoji Jordan, postoji Liban, daleka je to granica. Samo su to, draga braćo, velike varke i velike laži. Oni to pripremaju za ummet Muhammeda, alejhi salatu vesselam, za da osvijete svoju vatropokloničku državu, draga braćo, koju danas nazivaju Islamskom republikom Iran. Allah da nas sačuva. To su bila, draga braćo, nekoliko argumenata i htio bih ovim da kažem i da zamolim svakog ko zna i posjeduje znanje o njima da to svuda govori, da to naročito se obraćam odgovornim islamskim zajednicama da urade predavanja, da daju naređenje za predavanje o ovom pokretu, o ovim ljudima koji se ovdje šire kao šejtani, draga braćo, pod izgovorom da su muslimani. Draga braćo, bojim se da nam ne bude prekasno kao što to jeste sada u Siriji. Sirija je, draga braćo, koja je do dan danas bila pod vođstvom kafira Bešarul Eseda. Ponovo pominjem, kafira Bešarul Eseda, koji je pod maskom musliman da je bio, a u stvari je to Alevi, to je Aleviti su, draga braćo, gori od šija. To je sekta koju nazivaju sektom, a ona u stvari nije sekta, to je vjera van vjere dini islama koja nema veze sa islamom, a dokaz svega toga je ove pokolje koje danas rade u Siriji, za njih ne predstavlja ništa, da li je dijete, žena, muško, starac, mlad, oni to za njih je ibadet. Da oni ubijaju muslimane, sunije, za njih je to u njihovim knjigama ibadet. Vjera, din, naređenje. Zato, draga braćo, da nam se ne ponovi ono što je bilo u Bosni, ono što je bilo na Kosovu, ono što se dešava sada po arapskim zemljama, ono što rade sada u Siriji, trebamo otvoriti, što kažu stari, otvoriti četvoro oči, da nam ne dođe ono što su drugima radili, da i nama rade. Zato, draga braćo, molimo Allaha dželle dželaluhu i sve one koji imaju mogućnosti da na bilo koji način spriječe širenje ovog virusa, ovih šeitana, da to urade, da nam sutra ne bude kasno. Ovim ću današnje predavanje završiti. Molimo Allaha dželle dželaluhu da nas pomogne i da nas učvrsti u vjeri islamu, da ne bi došao dan kada bi rekli da smo slušali ono što su nam govorili, danas nam ne bi bilo ono što nam se desilo. Aqulu qawli hada astaghfirullah li wa lakum wa alhamdulillah habibuna muhammad allamana arshad sallu ala muhammad qudwatuna.